Do nesreće u mjestu Drežnica kod Mostara došlo je nakon što je cisterna udarila u kombi, nakon čega je upravo cisterna, nažalost, završila u jezeru pored puta. Ubrzo su na lice mjesta stigle čak tri ekipe hitne pomoći, kao i policija koja će napraviti uviđaj na mjestu nesreće. Prema nezvaničnim informacijama povrijeđeno je ukupno 8 lica, a za sad je nepoznata sudbina vozača cisterne. Iz civilne zaštite Hercegovačko-neretvanskog kantona su nam potvrdili da su uputile ekipe na mjesto događaja, a na terenu je i federalni inspektor za vode, s obzirom da je zagađena rijeka Neretva, koja inače spada u prvu kategoriju voda. Tu je također i dežurni tužilac tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona, a saobraćaj je na putu Jablanica-Mostar potpuno blokiran. Za kraj i ovim putem iskrena zahvalnost pripadnicima MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona, koji su kolegu Faruka Kosu i moju malenkost, bez obzira na blokadu, pod pratnjom proveli do mjesta događaja. Sa novim informacijama javit ćemo se u našem Dnevniku 3. Toliko za sad.